Prošlosedmična najavljena pa otkazana posjeta šefa turske diplomacije Ahmeta Davutoğlu a Beogradu, prema našim saznanjima, trebala bi se dogoditi sutra. Međutim, i sutrašnja posjeta srbijanskoj predstavnici je neizvjesna s obzirom na katastrofalni zemljotres u Turskoj. Bilo kako bilo, poznato je, a federalna televizija je o tome izvještavala, kako se najnovija regionalna inicijativa Turske dovodi u vezu sa objedinjavanjem i pomirenjem islamske zajednice u Srbiji. O sporazumu koji ima 14 tačaka, ekskluzivno za našu kuću, govori Rasim Ljajić, lider SDP-a Srbije i ministar za rad i socijalnu politiku, koji je učinio sve da nepomirljive stavove na relaciji Beograd-Novi Pazar približi, uz jasnu poruku sandžačkom muftiji Muameru Zukorliću da vjera i politika nisu isto. Našo Ivani Đurđević Bajić, Ljajić je danas u Beogradu govorio i o ulozi Rejsul Uleme Mustafe Efendije Cerića ovom procesu, ali i u budućnosti islamske zajednice u toj zemlji. Dobar dan, gospodine Ljajić, hvala vam što ste odazvali poziv Federalne televizije za ovaj razgovor. Gospodine Ljajiću, najavljeno je potpisivanje sporazuma o jedinstvenoj islamskoj zajednici u Srbiji. Kada se očekuje potpisivanje tog sporazuma? Sutra će se nastaviti konsultacije s obzirom da ministar spoljnih poslova Davutoğlu dolazi u posjeti Beogradu i između ostalog to će biti jedna od tema. Razgovarat će se i o mogućnosti potpisivanja jednog takvog sporazuma koji podrazumeva objedinjavanje ili ujedinjenje islamske zajednice i formiranje jedinstvene islamske zajednice koja bi djelovala u Srbiji. Planirano je da nakon toga, ukoliko sve strane se saglase sa tim sporazumom, da ga onda predstavnici jedne i druge islamske zajednice koje su do sada djelovale i potpišu. Kakva je uloga Rejsul Uleme Mustafe Cerića u čitavom procesu? On je sasvim sigurno konsultovan, učestvovao je u razgovorima oko definisanja tih principa i ono što je meni poznato da se on saglasio sa tih 14 principa koliko bi sporazum trebao da sadrži. Šta je suština sporazuma i da li su ujele približeni stavovi čelnika islamske zajednice muftije Muamera Zukorlića i Adema Zilkića? Sporazum ima nekoliko bitnih elemenata. Prvi element da to bude jedinstvena islamska zajednica koja će djelovati u Srbiji. Drugi element da se čelni ljudi jedne i druge islamske zajednice niti njihovi bliski saradnici mogu kandidovati za čelne funkcije u jedinstvenoj islamskoj zajednici. Treći vrlo važni princip da se verskim službenicima, imamima zabranjuje bavljanje politikom, agitacija za bilo koju političku stranku, zabranjuje se da džamije, kao što je nažalost to sada bio slučaj, budu mjesta za političke tribine i najprljaviju političku propagandu. Kako komentarišete sadašnje stavove muftije Muamera Zukorlića? Pa to su bili isključivo i par excellence politički stavovi, oni nemaju nikakve veze sa verom, niti on nastupao u posljednjih dve godine uopšte sa pozicija jednog verskog službenika. Svaki njegov nastup je dominantno politički motivisan i to je nanelo ogromnu štetu pre svega islamskoj zajednici, nanelo je štetu i Sandžaku. Mi za ove 3-4 godine nismo imali nijedan dinar investicija, niko od investitora se nije javio i svi su navodili kao ključni argument političku nestabilnost. Kakva je uloga Turske? Svaka inicijativa koja vodi smirivanju tenzija, rešavanju problema u islamskoj zajednici je više nego dobrodošla. Namere i verskih poglavara u Turskoj su više nego dobronamerne u čitavom ovom procesu i da bi bilo jako loše ukoliko ova inicijativa doživi neuspeh ili ukoliko bude pokušaja opstrukcije da ona bude u potpunosti i realizovana. Gospodine Ljajiću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam.